projekt revitalizacije bivšeg bloka tvornice Rikard Benčić je na neki način najveći investicijski projekt u kulturi. Ne danas i ne u ovoj ili idućoj godini, nego nekakav višegeneracijski projekt s obzirom da Rijeka one svoje bogate godine, uključivši i ovu državu i onu bivšu, nažalost nije iskoristila za ozbiljnije investiranja u kulturi. Kroz projekt Benčić pokušava se riješiti više problema, zapravo jednim udarcem ubiti više muha. S jedne strane, to je činjenica da riječke ustanove u kulturi koji bi obnovom kompleksa preselile tamo, zapravo bi napokon došle u neku optimalnu infrastrukturnu poziciju. Svi znamo u kakvom trenutku je gradska knjižnica Rijeka, koja radi de facto potpuno neadekvatnim uvjetima, premali prostor koji uopće ne omogućava niti širenje broja korisnika, niti podizanje kvalitete usluge. Muzej grada Rijeke, koji je nekakav nasljednik i podstanar u bivšem muzeju Revolucije, i Muzej moderne suvremene umjetnosti, koji od vremena Borisa Vižintina nije uspio sići od onog podstanarstva na drugom katu. Zašto je tome tako, nije bitno. Grad Rijeka imao dva velika projekta i za MMSU i za gradsku knjižnicu, ali ti projekti su nekako otišli sa onim optimističnim vremenima prije krize koja traje evo već šestu godinu. A s druge strane, paralelno se javljala potreba za kompleksnijim pristupom Benčiću, jer čak i u vrijeme onog odbačenog projekta MMSU-a, odbačenog ili bio zapravo preraskušan za vrijeme u kojem živimo, zapravo nikada nije rješenje cjelovitog bloka Benčić bilo temom. Sada po prvi put sva četiri preostala objekta unutar Rikarda Benčića se tretiraju kao cjelina. Osim ove tri spomenute institucije od kojih bi svaka trebala dobiti na neki način svoju zgradu, tu je i taj projekt Dječje kuće, koja na neki način veže aktivnosti svih triju ustanova. Radi se o pokušaju da se napravi prvi kulturno-edukacijski centar za djecu u Hrvatskoj. I vijesti iz Ministarstva kulture, eto, koje smo dobili pre nekakvih desetak dana, nam zapravo kažu da smo na pravom putu. Naime, što se desilo? Desilo se to da je zapravo po prvi put u povijesti Ministarstvo kulture izrijekom kao stavku u proračunu za iduću godinu stavilo projekt revitalizacije Benčića. Znači, Benčić je postao nacionalni kulturni infrastrukturni prioritet, kao što je to, na primjer, Muzej Vučedol, kao što je nekad bio Veliki Tabor, Dvora Celuc i slični veliki, čuveni infrastrukturni projekti u Hrvatskoj. Naravno da je to za sada samo proračun. Skeptici uvijek kažu, lako je napisati, papir sve trpi, ali ne mislim da je tako. Činjenica je da zaista Rijeka je digla svoj projekt na razinu državne politike i sad je na nama kako da kombiniramo ta sredstva, eventualna vlastita sredstva, i da krenemo ozbiljnije aplicirati ka strukturnim fondovima EU, koji su zapravo tek sada ovim potpisom operativnog plana sa EU otvorili. Projekt Benčić svakako možemo vezati za riječku kandidaturu za Europsku predstavnicu kulture, zato bez obzira koliko izrijekom sam program kandidature pobjeđuje, ipak nije bilo niti jedne Europske predstavnice kulture bez infrastrukturnih investicija. Ono što je dobro, ali realizacija Benčića uopće ne ovisi o činjenici da li ćemo ili nećemo tu titulu dobiti. Priča oko Europske predstavnice kulture će se rasplesti vrlo brzo, zapravo u sljedećih nešto više od godinu dana, a sama realizacija Benčića planira se u fazama u trajanju od nekih 6 ili 7 godina, pa u slučaju da dobijemo, imat ćemo jedan novi obnovljeni landmark u centru grada i za potrebe EPK, a ukoliko predstavnice kulture ne bude, mislim da ćemo samom činjenicom da smo Benčić obnovili biti zadovoljni.